Jedna od definicija spoljne politike glasi da je ona sistem aktivnosti koje su zajednice razvile da bi promenile ponašanje drugih država i da bi svoje aktivnosti prilagodile međunarodnom okruženju. Mnogo patnje u spoljnoj politici država Henry Kissinger je video kao rezultat potrebe da se uspostave prioriteti među konkurentnim, često suprotstavljenim ciljevima. Vestfalski mirovni sistem iz 1648. godine, iako je tokom 3,5 veka slabio, još uvek je prisutan u svakoj dimenziji svetske politike i iz njega potiče terminologija koja se koristi za opisivanje osnovnih jedinica u međunarodnim odnosima. Država je u ovom sistemu predstavljala izvor zakonitosti, kako na unutrašnjem, tako i na spoljnom planu. U odnosu na to doba Vestfalskog mira, posljednjih decenija je došlo do jedne male promjene koja sve više uzima maha i koja pokazuje da se ipak menja i nešto u tom poimanju spoljne politike kako je tada postavljeno. Pojmovi nacionalnog interesa, suverenosti koji su tada vladali dobijaju ipak danas nešto drugačiji značaj. Uz to, došlo je i do promjene u pogledu subjekata koji vode spoljnu politiku. Vestfalski sistem podrazumijeva da su zapravo jedini subjekti spoljne politike države. Danas se pokazuje da ima subjekata spoljne politike koji su na nivoima iznad države, to su takozvane nadnacionalne organizacije, recimo Evropska unija koja pokušava da vodi svoju zajedničku spoljnu politiku, ili, na primjer, transnacionalne organizacije poput Katoličke crkve. Mada je formalno Vatikan država, ali niko pod Vatikanom ne podrazumeva državu nego Katoličku crkvu koja itekako ima svoju spoljnu politiku. A postoje i subjekti spoljne politike ispod nivoa države, na primjer oslobodilački pokreti. Svako zna da Palestinci, iako nemaju državu, imaju već decenijama svoju spoljnu politiku ili ranije oslobodilački pokret Namibije, nekada Alžira ili bilo koje druge zemlje. Znači, došlo je do razgranjavanja subjekata, do usložnjavanja i to naravno jeste novina u odnosu na Vestfalski sistem. S druge strane, došlo je do promjena i u sadržaju spoljne politike. Ona je u to klasično doba, kako volimo da kažemo, podrazumijevala dve stvari, takozvanu visoku politiku, pod kojoj podrazumijevamo najčešće diplomatiju, i vojne odnose. Danas je spoljna politika prisutna u mnogim drugim oblastima, u ekonomiji, kulturi, nauci, pa čak do sporta i turizma. Geostrateški položaj, vojna moć, ekonomska sposobnost i sistem državnog uređenja su sve promenljive koje utiču na odluke u oblasti spoljne politike. Globalni ili spoljni uticaji na spoljnu politiku obuhvataju sve aktivnosti van granica države koje utiču na odluke koje donosi njeno rukovodstvo. Spoljna politika je naravno stara pojava u društvenim odnosima i gotovo svaki čovjek misli da zna šta je to. Ne vjerujem da postoji osoba koja nije čula za spoljnu politiku, a isto tako i da ne postoji ona koja ne misli da zna šta je to. Za divno čudo, čak i u mnogim udžbenicima, pa nećete vjerovati i u leksikonima ili enciklopedijama, pod odrednicama o spoljnoj politici puno se govori i objašnjava, a da nema definicije. Izgleda da je to jedna od onih riječi ili jedna od onih sintagmi koje su prisutne u javnom životu, poput, na primjer, samog pojma politike ili demokratije, za koju ljudi po nekom automatizmu misle da znaju šta to stvarno predstavlja, a često se utvrdi da pod tim podrazumijevaju različite stvari. Tako je i u ovom slučaju. Najčešće ljudi pod spoljnom politikom, pa i mnogi stručnjaci, uključujući čak i nekoliko naših profesora, definišu spoljnu politiku kao ukupnost aktivnosti države na međunarodnom planu. To je samo djelimično tačno. Zašto? Spoljna politika obuhvata zapravo dva dijela. Jedan u kojem se ona stvara kao jedan projekat, plan, i drugi je njena realizacija, odnosno akcija na osnovu toga. Ovaj prvi dio obično zovemo kreiranje ili stvaranje spoljne politike, ovaj drugi dio realizacija. I u tom smislu najpreciznije bi bilo reći da je spoljna politika složena pojava. Prvi njen dio obuhvata jedan skup stavova, i to pravno, politički obavezujućih, koje se utvrđuju na najvišem nivou jednog subjekta međunarodnih odnosa, to je najčešće država, ali ima i drugih, možemo o tome govoriti. I sa druge strane, skup akcija koji se na osnovu tako utvrđenih vrijednosti, odnosno ciljeva, u praksi sprovode. I danas vođe donose spoljnopolitičke odluke za domaće političke ciljeve, kao na primjer kada smeli i agresivni postupci u inostranstvu imaju za cilj da utiču na ishod izbora u zemlji ili da odvrate pažnju javnosti od ekonomskih problema.
Uticaj ličnih karakteristika vođe na spoljnu politiku njegove zemlje po pravilu se povećava kada su njegov autoritet i legitimitet široko prihvaćeni od strane građana ili u autoritarnim ili totalitarnim režimima kada su vođe zaštićene od široke javne kritike. Nacionalna kriza je snažna okolnost koja povećava uticaj vođe na donošenje spoljne politike. Odlučivanje u uslovima krize po pravilu je centralizovano i isključivo u rukama najvišeg rukovodstva. Kriza može vođu osloboditi stega koje bi u normalnim okolnostima sputavali njegovu sposobnost da utiče na događaje ili dovede do promene u spoljnoj politici. Većina vođa mora da zadovolji često nespojive zahteve domaće politike i spoljne diplomatije i retko se može doneti politička odluka koja racionalno odgovara na obe grupe ciljeva. Neki upliv domaće politike na vođenje spoljne politike smatraju za nedostatak demokratskih političkih sistema koji podriva njihovu sposobnost za odlučno postupanje u kriznim situacijama ili za delotvorno pregovaranje sa manje demokratskim protivnicima i saveznicima. Činjenica je da spoljna politika ima određeni karakter tajnosti i to u svakoj državi, najdemokratskoj je prisutno. Prosto, evo, nedavno smo imali i u našoj praksi jedan takav slučaj, mnogi smatraju da nije pametno unapred otkrivati ni svoju strategiju, a pogotovo svoju taktiku. Time drugoj strani daješ neku prednost. Ona zna šta ti hoćeš, a ti ne znaš zapravo šta oni hoće i možeš biti iznenađen i slično. No, pokazuje se da demokratija ima jednu drugu veliku prednost i da primjenjena i na oblast spoljne politike rezultira dugoročno mnogo boljim rezultatima. Zašto? U demokratiji postoji po pretpostavci sloboda rasprave, diskusije, sučeljavanja interesa i stavova. I pokazalo se da je uvijek sadržaj takve spoljne politike bolji, za to društvo korisniji, da uslovno kažem pametniji, ostvarljiviji i realističniji, nego spoljna politika stvarana u zatvorenim krugovima, jer oni objektivno gledaju na svijet i na interes svoje zemlje iz jednog ugla. Nemaju potpunu predstavu svega. Ljudi i različite grupe posmatraju na različite načine, jedni iz jednog, drugi iz drugog ugla, interese, ciljeve u spoljnoj politici i tek kad se to zajedno okrsti dobijete nešto, jednu rezultantu svih tih raznih uticaja koji unutra ulaze kao objektivno stanje i odnosa snaga, i interesa, želja, ciljeva, mogućnosti itd. Takve politike koje su demokratski stvarane su uvijek mnogo realističnije, mnogo bolje i mnogo korisnije za narod i državu. Danas, kada se gubi značaj takozvane tajne diplomatije, sve više prisutna otvorena diplomatija, pa i ovo što danas nazivamo javna diplomatija, znači direktan odnos sa narodom, medijima i tako dalje, to sve manje predstavlja slabost, ja mislim da naprotiv to sve više postaje prednost i u tom smislu i zahtjev pred svim društvenim uređenjima da se i spoljna politika vodi demokratski. Proces odlučivanja učesnika koji određuje nacionalne interese po pravilu se opisuje kao racionalan. Pojedinac koji odlučuje koristi najbolje informacije koje ima i bira iz mnoštva mogućih odgovora onu alternativu koja će najvjerovatnije maksimirati njegove ciljeve. Nekad se poimanje nacionalnog interesa ili, ja bih rađe rekao, interesa države, to je možda bolji prevod engleske sintagme national interest nego što koji često koristimo nacionalni interes, jer to nije etnički interes, nego interes društva, nacije, organizovane kao država. Taj interes bi trebalo da obuhvati stvarno potrebe i interese najširih društvenih krugova ili države kao cjeline. Ali po pravilu vladajuće grupe njega interpretiraju. I zato se i događa da pod relativno sličnim okolnostima različite vladajuće garniture drugačije vide interes društva i drugačiju spoljnu politiku vode. Ali se događa također vrlo često da vladajući krugovi čak i zloupotrebe spoljnu politiku radi ostvarenja nekih domaćih interesa. U teoriji postoji poznati stav da su često ratovi prouzrokovani unutrašnjom nestabilnošću u društvima. Pa vladajuće garniture, da bi zaustavile unutrašnju nestabilnost, traže spoljnog neprijatelja i pokreću čak sukobe da bi tu vrstu, uslovno rečeno, negativne energije, uznemirenosti među ljudima, političkih podjela, sukoba i tako dalje, spriječili i prenijeli na spoljni plan.
Smatra se i u praksi se to često potvrđuje da spoljna opasnost homogenizuje društvo iznutra. Birokratsko upravljanje spoljnim odnosima nije novost. Međutim, sa internacionalizacijom domaće politike tokom 20. veka došlo je do širenja i rasta velikih organizacija kojima se upravlja spoljnim odnosima. Birokratija povećava efikasnost i racionalnost tako što različite zadatke dodeljuje različitim ljudima. Ona definiše pravila i standarde i radne postupke kojima se precizira kako poslove treba obaviti. U oblasti spoljne politike neminovno je učešće državnog aparata. Ne može se ni stvarati, ni realizovati spoljna politika bez njega. Realizovati praktično nikako, jer zapravo je osnovni subjekt realizacije, nosilac realizacije spoljne politike, državni aparat u raznim svojim vidovima, od diplomatsko-konzularnih predstavništava, od ministarstava, od vojske, od dijelova ekonomije, informativnih institucija itd. Ono što je bitno i što treba naglasiti jeste da zaista oni imaju jednu veliku prednost. Ljudi koji profesionalno rade u toj oblasti i rade u državnom aparatu. Imaju stečeno znanje, školovanjem i iskustvom i imaju pohranjene informacije. To je veoma važno zato što pri odlučivanju u spoljnoj politici, ako biste pratili, tako da kažem, misaoni dio toga procesa, prva stvar koja se uvijek radi je takozvana definicija spoljnopolitičke situacije. Prvo morate utvrditi šta se događa i koje vam opcije stoje na raspolaganju. Tu je znanje, stručnost i iskustvo tih ljudi, tih institucija, velika prednost. U eri globalizacije i međuzavisnosti država često je teško razlučiti gde prestaje domaća politika, a počinje spoljna. Domaća politika ima mnogo posljedica u inostranstvu. Slično tome, spoljnopolitičke aktivnosti obično u velikoj meri utiču na unutrašnje uslove neke zemlje. Još je Tukidid uočio da je ono što se događa u grčkim gradovima, državama, često više uticalo na njihovo spoljno ponašanje nego ono što su činile jedna drugoj.